Nama je izuzetno značajno da prisustvujemo ovakvim skupovima, pre svega da bi promovisali aktivnosti koje naš fakultet ostvaruje i da bi studenti, budući, sadašnji, bili što bolje informisani o tome kakva znanje i kompetencije mogu da steknu na našem fakultetu. Mi imamo izuzetnu saradnju sa kompanijama iz ovog kraja i nadamo se da ćemo u stvari nastaviti sa takvom saradnjom i da ćemo imati sve više zainteresovanih đaka, odnosno budućih naših studenata za oblasti iz kojih stiču znanja na našem fakultetu.